سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Sve vrste zahvalnosti izražavam Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova koji ima uzvišena svojstva i prelijepa imena. Njega hvalimo i veličamo onako kako to njemu subhanahu wa ta'ala priliči. Neka su najljepši blagoslovi i selam Rasulullah Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabi, sve sredbenike njegovog sunneta i put do sudnjeg dana. Amin ya rabbal alamin. A nakon toga, braćo moje drage i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Želim da u svojstvu predstavnika, organizatora, muftijstva sandžačkog i bošnjačke kulturne zajednice, svima vama izrazim najtopliju dobrodošlicu, a posebno našem gostu i musafiru, uvaženom malom i šejhu, doktoru Safetu Kuduzoviću. Dakle, naše institucije, slobodne institucije kao što su muftijstva sandžačkog i bošnjačka kulturna zajednica, se bore za slobodu svih ljudi, da ostvare ljudi slobodu kroz La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, da budu robovi jedinog istinskog božanstva koje postoje, to je Allah subhanahu wa ta'ala, i da ne robuju nijednom važnom božanstvu koje ljudi forsiraju na ovom novom svijetu. U tom smislu naše aktivnosti su ovakvog karaktera, uvezivanje i povezivanje sa svim slobodnim ljudima, sa ljudima i sa ulemom, intelektualcima i ličnostima kojima je samo cilj Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, koji se bore za istinu i Allahu poredak na zemlji. Ne bih više dulio, već bih pozvao doktora Safeta Kuduzovića da se obrati iskupu. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ثم أما بعد. Uzvišeni stvoritelj te barake o teana, naš plemeniti gospodar, koji je od milostivih, najmilostivijih, obećao je vjernicima da će ih nagraditi velikom nagradom ako mu se pokore na ovome svijetu. I da će im ukazati svoju milost, te barake wa ta'ala, kada im ta milost bude najpotrebnija, a to je znači na ahiretu. Pa stoga čovjek mora živjeti s ubjeđenjem da Allahova milost prevazilazi čovjekovo shvatanje i njegovo razumijevanje. I da uzvišeni Allah voli da nam ukaže svoju milost. I stvorio je ljude i džine da bi im milostiv bio, a kažnjavanje njih i srdžba gospodara te barake wa ta'ala biva nešto što nije primarni cilj, znači od stvaranja, ili kada je u pitanju nagrađivanje ili kažnjavanje ljudi ili džina. Stoga čovjek mora uvijek živjeti u tom ubjeđenju da će kod uzvišenog Allaha azza wa džel naći nagradu za ono što je činio i da će zateći svoga gospodara da je plemenit. Jer je poslanik Islama sallallahu alaihi wasallam rekao: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhannahu billahi ta'ala. Neka od vas niko ne umire, a da nema lijepo mišljenje o Allahu. Pa čovjek mora umirati, znači na smrtnoj posteli, da ima lijepo mišljenje o stvoritelju. I zato su neki učenjaci tražili
kada su bili na smrtnoj posteli, da im drugi govore o olakšicama u islamu. Kaže, pričaj mi o olakšicama. Ovaj na smrtnoj posteli, mjesto da kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, kaže, pričaj mi o olakšicama. Šta će ti olakšiti Allahov robe? Tebi su sada najpotrebnije reći šehadeta. Kaže, želim da preselim, a ja imam lijepo mišljenje o Allahu. Jer kada čovjek razmišljao kako je uzvišenje Allah olakšao vjeru i njeno praktikovanje i učinio je milost čovječanstvu, onda promijeni svoje mišljenje o gospodaru, pa ima najljepše mišljenje o njemu. Stoga nije dozvoljeno čovjeku da smrtnoj posteli govoriti nešto što će, čime će umrijeti, a on ima ružno mišljenje o stvoritelju. Čovjek umire, ti mu kažeš, e vidi neho, došao je melek smrti, tu je, čeka. Boga mi ko nije klanjao i ko nije redovno i ko nije zekija davao ili ko je drugi ogovarao ili takvom teška patnja pripada. Treba položiti račun meho, a neće biti lahko. Najvjerovatnije po svemu sudeći da ćeš u vatru ne imati izlaza i sl. Tome. I čovjek nakon toga umire s mišljenjem da mu Allah šta? Neće oprostiti. Što je pogrešno? Čovjek treba umirati sa lijepim mišljenjem o Allahu, koliko god da grijeha imao iza svojih leđa, treba umirati sa lijepim mišljenjem o stvoritelju, da će mu se smilovati i da će mu oprostiti. Jer će uzvišeni Allah na sudnjem danu, znači, kažemo, ukazati svoju milost ljudima kada je bude bila najpotrebnija. Pa će doći čovjeku i kazati mu, robe moj, jesi li tada uradio to i to? Kaže, jesam gospodar, uradio sam. Kaže, a šta ti je opravdanje? Kakav je izgovor za to što si to uradio? Što si postupio tako i tako? Pa će kazati, gospodaru, nemam opravdanja. Pa ćemo reći stvoritelja za ođer, reci ovako. Allahu dragi, bojao sam se ljudi, a znao sam da ćeš mi ti oprostiti ili nadao sam se tvome oprostu. Pa će tako rob kazati, pa će mu Allah oprostiti. Znači, Allah ga uzvišeni pouči kako da se pravda. Na zemlji nema niko ko će te poučiti kako da se pravdaš. To je znači milost našeg stvoritelja, te barak vitala koji će znači ukazati svojim robom. Iz toga čovjek znači ne bi nikako smio da u tim zadnjim momentima svoga života promijeni svoje mišljenje o stvoritelju, a za ođer. Jer umire u nadi da će uspjeti naravno jer uz Allahovu dozvolu. I znate da je došao, šejtan je došao, kaže se imamu Ahmedu da je došao kada je bio na smrtnoj posteli. Pa je rekao imam Ahmed jedne prilike, ihsan. Jedan vid ružne osude. Pa se malo onesvijestio, pa se probudio, pa su ga pitali što si to, kome si to rekao? Kaže, došao mi je šejtan i kaže, o imamu, kaže, uspio si. Hoće da ga prevari u tim zadnjim momentima, da on umre sa nekakvim samodopadanjem, da je ubijeđen da je on ima Ahmed i da on uspio da je to završeno. Pa mu kaže, pa mu je rekao, ušuti, prekini i gubi se. Kaže, ja sam uspio ako mi se Allah smiluje. Pa mu se šetan drugi put zavratio, kaže mu, uspio si, kaže, svojim znanjem. Pa mu je opet rekao istu stvar. Kaže, uspio sam Allahovom milošću. Pa čovjek može uspjeti samo Allahovom milošću, ničim drugim. Nema znači puta i načina i metoda da uspije, nego milošću našeg stvoritelja tebareke ve teala. Pa ne smije čovjek dozvoliti da mu o Allahu govori neznalica. Uzvišeni Allah kaže, Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Milostivi, a o milostivom pitaj učenog. Onaj ko je hadir, ko zna Allaha, ko zna njegovu milost. Vi znate da je čovjek kupio 99 osoba i došao pitao pobožnjaka, šta je sa mnom? Kaže, ti si u džahennemu. Pa naravno, pobožnjak čovjek ostavlja halal, bojeći se da ne upade u haram. I onda mu dođe neko ubio čovjeka i kaže, 99 osoba ubio, kaže, gdje sam ja? I da mu kaže, ti si u džahennemu. Nema toga ništa. Naravno da ćeš u džahennemu. Pa ga je ubio. Pa je ubio i njega. Pa je ubio i njega. Pa milostivi, a o milostivom ne pitaj nego učenom.
jer te niko neće obavijestiti kao onaj ko poznaje stvoritelja, znači onaj ko poznaje, znači ko poznaje njegovu milost. Pa je nada u Allahovu milost osnovna stvar za čovjekovu srce. A mi ne znamo koje od naših dijela će uzvišeni Allah primiti i za koje od naših dobrih dijela će nas nagraditi. Kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, el džennetu akrabu ila ahadikum min shiraki na'ame. Džennet je bliži jednom od vas ili nekom od vas od kajiša na njegovim papućama. A i vatra tako, po narodu isto da je. I džehennem isto tako. Znači hadis, značenje hadisa je da ne znaš koja tvoja dijela koja si činio da će, ona, da će te uvesti u džennet. Nego je čovjeku dužnost da radi i da se nada. Pa su strah i nada kod vjernika dva krila. Ne može bez njih. Ne može opstati. Kod kršćana je nestalo straha, a kod židova je nestalo nade. Pa kršćani, a kod kršćana je Bog simbol mira i ljubav. Bog će te nagraditi, ima neko ko te voli, Isus te voli i samo spominju ljubav. Kod židova je samo kazna. Ne, kod muslimana je između toga. Nada i strah. Živi, znači vjernik, između te dvije stvari. Pa je uzvišen je Allah, tebarak je o teala, znači stvorio čovjeka da ga nagradi, da ga u džennetu vede, da mu svoju milost ukaže. Stvorio ga je i počastio ga je. Nikoga nije počastio svojih stvorenja kao čovjeka. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala katirin mimman khalaqna tafdila. Mi smo odlikovali čovjeka, sina Ademova. I dali smo da more i koplom plovi. Opskrbili ga raznim raznoraznim stvarima. Ukusim jelima. I odlikovali ga nad mnogim našim stvorenjima. Pa je čovjek odlikovan. Ima svoju, znači, čast. I nije dozvoljeno, znači, njegovu čast ničim, znači, skrnaviti. I ne treba govoriti vjerniku, čovjeku, kakve su blagodati Allahove prema njemu. To je apsurdno. Jer čovjek vidi te blagodati, znači, i one su neprestane i dan i noć. Nikada ne prestaje. I da se čovjek ne može nikada Allahu zahvaliti na blagodatima u smislu nekakvog, ako možemo kazati, revanša ili protuusluge, to ni govore. Kod imama Hakima ima predanje koji ima slav lanac prenosilaca da je jedan čovjek živio na jednom ostrvu i da je tu ibadetio. Na ostrvu sam, nema nikoga. Pored njega ima palma ili ima jedno drvo, je bilo drvo nara, nar, znači jeo je plodove nara i bilo je tu, znači, jedan izvor, pio poput, znači, prsta, mlaz poput prsta koji je izlazio i pio hladnu vodu i oko njega more i ribe. Nema interneta, nema Facebooka, nema satelita, nema ništa. I živi tu sam i obožava Allah. I tu je živio 500 ili 600 godina i kada je preselio, rečeno je, uvedite moga roba u džennet moju milošću. Kaže, gospodar mojim djelima. Uvedite roba u džennet moju milošću, mojim djelima. Milošću djelima, dobro. Pa je stavljen jedan ta svage i badet od 500 godina, na drugi ta svage je stavljen blagodat vida, pa je blagodat vida prevagnuo. Kaže, uvedite moga roba u džehennem. Uvedite moga roba u džehennem. Pa je rekao gospodaru, u džennet tvojom milošću. Pa kaže, robe, to ti govorim, u džennet tvojom milošću uđi, a ne tvojim djelima. Ne može čovjek ući, znači, nikada svojim djelima u džennet. Pa su, znači, te blagodati prema čovjeku velike i ne bori i ne zna njihovu pravu stvarnost osim čovjek koji je izgubio. Ne pitajte siromašnog čovjeka šta je blagodati metka. Jer u njega je uvijek od marke do 5, do 10 maksimalno. Nikada više od toga nije imao. I on ne zna šta je blagodat imetka. Ne pitajte čovjeka koji vidi šta je blagodat vida. On to ne zna. Nego pitaj onoga koji je vidio pa oslijepio. Čovjek ima blagodat pa izgubi. I ne zna njenu vrijednost dok ne izgubi, znači, tu blagodat.
Pa je čovjek u dužnost da zahvaljuje stvoritelju tebareke ve teala na onim blagodatima, znači, koje ima. Imam Ahmed bilježi u svom djelu Zuhud da je od selefa da su govorili da je Musa alejhi selam rekao stvoritelju azza ve džel, kaže: Gospodaru moj, kako kaže da ti zahvali na tvojim blagodatima, kada je, kaže, najmanja blagodat kojom si me počastio bolja od svih dijela koja ja činim. To zna poslanik. Poslanici znaju da ne mogu zahvaliti Allahu. Allahu, uputi me i ukaži mi kako da ti zahvalim. Pa kaže: O Musa, al'ane kad šekrat. O Musa, kaže, sad si mi zahvalio. To trebam od tebe, ništa više. Trebam od tebe da znaš da mi se ne možeš zahvaliti. U smislu da bude, jel tako, poravnano. Blagodati s jedne strane i zahvala s druge strane, da to bude jednako. To je nemoguće. Ti zahvalivaj koliko možeš, a nakon toga znaj da mi se ne možeš nikada zahvaliti, ni za najmanju blagodat. I zato uzvišeni Allah kaže: O in te uddu ni'met Allahi la tuhsuha, i da brojite Allahove blagodati, ne biste ih pobrojali, iako je u ajetu došla jednina, pa se kaže da brojite Allahovu blagodat, ne biste ih pobrojali. Znači, da uzmeš blagodat razuma, blagodat vida, blagodat zdravlja i slično tome, pitajte čovjeka koji je bolestan i koji ima nekakvu bolest koja je zločudna i slično tome, šta bi dao da je zdrav? Pitajte. Znači, ne postoji na zemlji, sasvim bi se iskupio. A ti imaš tu blagodat. Znači, tvoja blagodat vredi zdravlja koju imaš i razuma vredi, znači, cijelog dunjaluka i svega što je na dunjaluku. Jer kad su pitali te prilike, ušao je Ibn Simak. Ibn Simak je veliki učenjak, ušao je kod Haruna Rašida, kod tog pravednog halife. Pa mu je rekao ovaj, kaže, na savjetu ime. Kaže mi nešto što će mi koristiti. A ti vladari u ta vremena su bili, oni su bili pametni ljudi. Dok mi dođe učen čovjek, kaže, na savjetu ime. Nije rekao kahva, čaj, piće, jelo i idi svojim putem, nego daj nešto što će mi koristiti. Jer je to sada prilika, idealno. Pa mu je rekao, kaže, vidi, vladaru, pravovjerni, kada bi ti, kaže, došao u situaciju da nemaš čašu vode, šta bi dao da ti neko, ili da te neko usluži sa čašom vode? Kaže, dao bi dunjalk i sve što je dunjalku, sve bi dao za čašu, samo da čašu vode popije. Kaže, dobro, vladaru, pravovjerni, popio si čašu vode i nakon toga ne možeš urinirati, ne možeš obaviti malu fiziološku potrebu da se toga riješiš, praviti pritisak u tijelu, šta bi dao da se riješi toga? Kaže, dao bi svoju vlast i sve što imam, sve što je na dunjalu. Kaže, vladaru, kakva je onda korist od vlasti koja vidi jedne čaše vode i jedne fiziološke potrebe? Eto šta ti imaš, toliko je vrijednost tvoje vlasti. Pa se oči otvore čovjeku. Nakon tih riječi, oči se otvore. Ponekad te čovjek nasavjetuje riječ u jednom, može te učvrstiti godinama nakon toga da isteš na pravom putu. Imam Ahmed jedne prilike išao, kada je Me'mun odlučio da biće imama Ahmeda zbog fitne stvaranja Kur'ana, tako? Pa kada je krenuli, poveli ga na bićevanje, seo ga jedan pustinjak. Kaže, stani. Kaže, jel te vode na bićevanje? Kaže, vode. Slušaj me, kaže, da ti kažem nešto. Kaže, primio sam 30.000 bićeva zbog razbojništva. Taj, kaže, pustinjak. 30.000 bićeva je preko mojih leđa došlo, zato što sam, jeli, bio razbojnik, zaustavio ljude po putu, otimao njemu imetak, jeli, tako, sigurnost ljudi, uskraćivanju sigurnost putovanja. Kaže, i 30.000 bićeva sam podnio na šetanom putu. Kaže, za ti nećeš podnijeti 10 ili 20 ili 30 na Allahovom. Pa kaže, imam Ahmed, pa me učvrstio kao niko. Savjet. Pa da čovjek uzme savjet od onoga koji će mu koristiti, a to je bitno. Ne vrijedi ti dođe ti čovjek koji je, ne znam, učen u određenoj oblasti, bilo kojoj oblasti, ti ga ispitivaš o nekakvim mizernim, bezvrijednim stvarima, a sad ti je prilika da ga iskoristiš. Kao šejh Albani je jedne prilike, rahimahullahu ta'ala, stao na jednoj benzinskoj pumpi. Danas je gorivo. Pa je to onaj što sipa gorivo, a ti si šejh Albani, a barakallahu fi, kada je šej, auto ovo, koje je godište, kako je, šta je? Kaže, živ bio, kaže, najvišao ti blagi povjetarac, kaže, uzmi svoj koric.
Došao ti čovjek, imaš priliku da ga vidiš, nikad tako u svojim očima vidio nisi. Niti je šejh Albani svojim očima vidio nekoga poput njega. I nakon toga ti njega pitaš koje je vrsta auta, kakav motor, to ti može kasniti bilo koji prolazni koji ne ilazi. Ti uzmi sada od njega korist koji ćeš zapamiti, kaže šejh, daj mi jedan savjet u jednu rečenicu. Oporuči mi nešto što ću raditi nakon tebe i nakon što odeš sa ovoga dunjaluka. Uzmi nešto što je korisno. To je idealna prilika, možda nikada više u životu imati nećeš. Pa su znači ovi vladari, oni su uzimali znači savjete od učenjaka. Došli su, isto tako došao je Ibn Halid je došao kod Omar ibn Abdelaziza, pa mu kaže na savjetu. Kaže, slušaj, vladar upravljeni, kaže. Allah nije dozvolio nikome da bude iznad tebe. Ti si vođa muslimana, on je vladao 99. do 101. hidžreske godine, kratak period, a prije toga je bio namjesnik u Medini, od halife. Pa, kaže, Allah je tebe postavio, kaže, na mjesto i nije dao da iko bude za tebe. Kaže, pa nemoj dozvoliti da iko bude preći za zahvalu od Allaha. Tako. Stoga čovjek, braću, treba gledati ljude koji su iskušani. Da gleda ljude, znači koji su prošli kroz razna iskušenja. I onda zna Allahovu blagodat prema njemu. Nama su neki šehovi savjetovali da idemo pred bolnicu državnu i da tamo stojimo. I da samo gledamo. I zaista sam tako uradio. Po uputi šeha otišao sam pred bolnicu. I nekajem se i volio bi da sam češćiš. Stojiš pred bolnicom, nosi žena dijete, krvava sa od glave, znači kao da je neko zaklovio kurban na glavi. I tako nosi svoje dijete krvavo i trči unutra. Drugog nose tamo sad izgorio gerisan. Treći nose unijelino unutra, kad čovjek nakon toga trči nosi njegovu nogu. Situacije, iskušenja kroz koja ruk... I onda čovjek kaže, Allahu dragi tebi, hvala na blagodatima. Mogao si mene isto tako iskušati, a nisi mene sačuvao. I onda bude zahvalan svome gospodaru. Ali kod nas su ljudi, čovjek je čudno biće. Kad bi kod Allaha utočište tražio samog sebe, ne bi pogriješio. Kad iziđe ujutru, pođe na posao, vidi auto da mu je guma probušena, samo još ne kaže, Allahu dragi, jesi li ovaj dan i koga iskušao na zemlji kao mene? Guma mi probušena. Nestao dunjaluk, čovjek izgubio sve što je imao, kao da dunjaluk je ahiret propao, la ilaha illallah, ljudi prolaze kroz iskušenje. Allahove blagodati prema tebi su, ustao si živ i zdrav. Allahov poslanik sa ostane kaže u hadisu, koga vidiš imam Tirmizi, men asbaha minkum aminen fi ahlihi, muafen fi jasadihi, يَمْلِكُ كُوتَ يَوْمِهِ فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِرِهَا. Ko od vas ustane zdrav, siguran u svoj porod, zdrav, niko te nije nasrtao na tebe preko noći, imaš taj dan šta da jedeš, samo jedan dan imaš za, jel tako da jedeš, dva obroka, kaže kao da mu je neko cijeli dunjaluk ovako ponudio na dlanu. Ko je od nas ustao u zadnjih godinu dana, da nije siguran i da nije zdrav i da nema jesti šta taj dan. Imamo jelo za mjesec dana unaprijed. Kaže, kao da mu je dunjaluk ponuđen. Pa dunjaluk na ruci. Ali je čovjek biće koje je nezahvalno. Biće koje je nezahvalno. Nikad mu dosta nije. Nikad se zadovoljiti ne može. Uvijek želi više. Što je znači? Što je pogubno za čovjeka? Kaže Davud alejhiselam. On je na prenosi sebe da je rekao, gospodar moj, kaže, kada bi svaka moja dlaka na tijelu imala dva jezika i slavila te i hvalila i dan i noć, kaže, ja ti ne bi mogao zahvaliti. A on je poslanik. Ne bi ti mogao zahvaliti. Svaka dlaka dva jezika. A šta onda kada imaš jedan jezik koji je mrtav? Spomene Allah onako je u tebi bih, kaže, Allah ekber, moraš početi namaz. Ne može drugačije. Pa je to znači, to su bile znači te naše odabrane generacije koje su zahvaljivale Allahu te vakala na blagodatima koje su znači, koje su imali. Došlo je u hadisima znači obaveza zahvale na blagodatima. Jedne prilike poslanik sa osadne izišao na polje.
Na večer izišao, pa je zatko ovo vetro je omena sjede. Kaže, što vas je istiralo? Kažu, vlada Allaho poslaniče. Kažu, vallahi, nije me istiralo nego to što vas je istiralo, gladni. Stomak se zalijepio za leđa, nema ništa, probudite glad, ne možeš spavati od gladi. Jer Mikdad ibn Lesvod kaže, došao sam ja i moja dva jarana kod poslanika, sallallahu alaihi sallam. Kaže, obnevidili smo od gladi. Pazi, od gladi gubi vid. Čovjek može od gladi biti da mu je nekakva muka, nemoć, malaksalo, sturje. A da vid gubiš od gladi, kakva je to glada? Koliko ti niti nisi od dva mjeseca onda? Obnevidili od gladi. Pa kaže, Allah poslaniče, ima ništa. Znači, vidiš, hodaš ulicom, ispred tebe se miče nešto, ne znaš je li insan ili devan. Od gladi. Ja Allah, najbolja generacija ljudi. Pa je rekao poslanik, idite kod tog, tog čovjeka, kaže, ima on kozu, pa neka vam uze kozu i pite njeno mlijeko. Co će mi mlijeko, ono, ja želim mu moći hranu, tako. Zanim ti se vratiš s posla i žena ti donese čašu vode, čašu mlijeka ti donese ovaj nešto mučka. A sahabima je to bila hrana. Čaša mlijeka. Pa su jedne prilike tako tu čašu mlijeka donijeli. Pa bi donijeli za njega i ostavili jednu čašu za poslanika sa osam. Kaže, pa sam ja popio svoje legao spavati, pa mi je došao, kaže, šeitan i kaže. Popij, kaže, tu čašu. Kaže Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže negdje tamo sa ensarijama, u gostima, kod će biti i mesa, i datula, i mlijeka, njego nema potrebe za ti. To ako ostane do jutra, to niko popiti neće, popi i kaže, nije me pustio, kaže, dok nisam popio. Kaže, tek što je zadnja kap sišla, i kaže, kada sam se uvjerio da više to ne može nazad, opet mi je, kaže, došao isti, kaže, vidiš li šta si uradio. Teško ti se. Sad će, kaže, doći Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i kad to vidi, kaže, diće ruke i dobiti, i izgubio se, kaže, dunjaluk i ahiret. Kaže, pa sam tako legao u mukama, čekam, kaže, dolazi Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ulazi, uzima svoju čašu, vidi da je prazna. Okrene se, kaže, prema kibli, i digne ruke. Kaže, to je. Ode i dunjaluk i ahiret, da je Allahov poslanik, kako dobiti, ti mene završava. Tako. Pa je dobio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme tom prilikom i tim slučajem da da Allah bereket onome koje je popio to. Kaže, pa sam ustao, kaže, i kaže, toliko sam se smijao kada sam na leđa pao od smija. Od dragosti. Što je pa je ispričao poslanik sallallahu alejhi ve selleme šta se desilo. To je bila njihova hrana, najbolja generacija muslimana. Da se vratimo na naš hadis koga smo počeli. Hadis koga bilježi Tirmizi i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme izišao tako napolje, jeli? I našao Ebu Bekra i Omara da sjede. Šta vas je istrano glad? I mene kaže, hajmo kod Ebu Hejzema el Ensarija, jednog ashaba, hajmo kaže kod njega. Kod njega uvijek ima nešto. Pa je došao, pa je našao njegovu suprugu, znači tu, pa je pitao, o njemu kažu, on je otišao na bunar neku vodu da donese i slično. Pa su sačekali. Kada je došao, kada je vidio, kaže, danas na zemlji niko nema ljepši gosti od mene. I zaista je tako. Ne može biti ljepši gost na zemlji od poslanika, sa osnovne, za njim nebo Bekri Omar. Pa je donio i datula, ne znam, onu palminu granu, ima i suhi, svježi datula, pa im je to stavio ispred njih da jedu i da piju, piju vodu, i donio je i otišao je da zakulje do jare. Pa je rekao poslanik, sa osam, nemoj, kaže ono koje se muze, nemoj, jeli, kozu koja se muze, nego zakolji neku koja se ne muze. Pa je tako uradio. Kada su pojeli, kaže poslanik, sa osam, kaže, ovo su blagodati za koje ćete biti pitani u sudnjem danu. U hadisu koga gdje živam Nesaja, u svome sunenu, od Džabira, Abdillaha, radijallahu ta'ala, stoji da je poslanik, sa osam, rekao, kaže, Džabir došao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kod nas, pa smo dali smo mu datula, da, znači i svježi i suši da jede i da pije nakon toga mlijeko. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem,
kaže, ovo su blagodati za koje će biti pitanje sudjeva. Thumme la tus'alunne jeume idin ali ne'im. I vi ćete toga danas sigurno za blagodati biti pitanje. Kažu neki komentatori Kur'ana da je to kašika meda koju čovjek stavi u usta i čašu vode ode popije da će za to biti pitanje. Kada su jednom čovjeku nije htio da jede feluzeć, feluzeć je bila hrana u njihovo vrijeme, poznata u vrijeme prvih generacija, oni su to jeli posebno, znači bila hrana koja je bila cijenjena. Kaže da neću da jedem feluzeć. Zašto, pita ga? Ovo sam vidite, to je Ibn Džouzi rekao isto, on je živio u kasnijim stoljećima. Zašto? Kaže, ne mogu Allahu zahvaliti na toj blagodati, pa neću da jedem. Pa mu kaže ovaj jedan od učenjaka, tome čovjeku, kaže, tako ga je oslovio, kaže, o glupane jedan, kaže, a možeš li Allahu zahvaliti na čaši hladne vode? Ti bez feluzeća možeš cijeli život, ali bez vode ne možeš. Možeš li Allahu zahvaliti na čaši hladne vode? Ne možeš nikad. To je Allah dao blagodati, jedi i zahvalivaj. U protivnom, nemaš mogućnosti da mu zahvališ na svemu što ti čini. Na svemu što ti je zahvalio, od blagodati što ti dao, ne možeš mu nikada zahvaliti. To je nemoguće. Ne može čovjek se nikada revanširati svojim roditeljima, osim u jednom slučaju otcu da ga nađe kao zarobljena, da ga pusti, a Allahu se ne možeš nikada, znači, zahvaliti na njegovim blagodatima. Pa stoga čovjek treba, braće, da gleda da pospješuje Allahove blagodati. A nikako da ih umanjuje. Brzo ćemo završiti, ja znam da je hladno. Jer da nam je hladno, završit ćemo brzo. Nije. Dobro, vi ste mlađi, zato vi podržavam. Vidite, čovjek svojom nemarnošću, ponekad kada vidi blagodati, može ih, znači on sam, može ih uskratiti ili može ih poništiti, anulirati da ih nema. A to se najčešće dešava ljudima koji imaju mogućnost uroka, da ureknu nekoga. Urok je stvar koja je suprotna zahvali. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada neko od vas vidi blagodat kod svoga brata, neka kaže zahvali, neka kaže barek Allahu fik. Neka zahvali Allahu toj blagodati, a ne da se čudi. Jer je urok čudna stvar. Ljudi su, znači, imaju ljudi koji su plaćeni da ureknu nekoga. Naručen da urekne. Bandit posebne vrste. Naručen da nekoga urekne, vidio kod nekoga dijete i kaže, ja, kaže, a što je lijepo. I tim riječima napravi belaj i problem insanu za život. Mjesto da kaže, barek Allahu leke, fihi, isliče tim riječima da ta lada da je bereket u njemu, da ti ga učini živim i zdravim, da, jer tako kao što se govori, mi smo kod našeg naroda tako, maša Allah. Nije sporno, bilo što da se kaže od toga, a ne da se govore riječi, znači, kojima se može ureći. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže urok, kaže al-ayn haq, urok je istina, urok je stvarnost, tako treba prevesti, urok je stvarnost, nije to nekakva iluzija koju su ljudi izmislili, ne, to je stvarnost da čovjek može ureći nekoga. I zato kaže u hadisu, kaže, ponekad kaže urok, zbog uroka čovjek završi u kaburu, a deva u loncu, zbog uroka. Urok može ubiti. Tako kaže Muhammed ibn Abdillah, sallallahu alejhi ve sellem. Urok može ubiti. Čovjek umre, nekoga pogleda, i u slučajima imamo danas u arapskom svijetu, dešavalo se da osoba kada želi ureći drugu, pogleda je i tako je pohvali da se strovali. To su te naručene ubice kojima ne može suditi. Nego ćemo se suditi na sudnjem danu. A kaže, deva završi u loncu. Čovjek pogleda devu i kaže, a jeste lijepa. I ova se strovali i prije što umre, gazda je mora prekladiti. I tako završi u loncu i ova ostane na ručku. Bila su dvojica, tako oni su bavili se sa tim, dođu i gledaju, znači, u stado. Nečije, kaže ovaj, a vidi, kaže, dobre ovce. Oni su njih dvojica radi, ja radi u ko. Jel' tako? Kooperacija da ureknu nekoga. Gdje, kaže, dobra ovca? Kaže, pa kaže, vidiš je, zar je ne vidiš, kaže, što je dobra? Kaže, a ovaj njega poda, a kaže, što imaš dobre oči, pa je ovaj drugi oslijepio. Vratilo se, jel' tako, na njega.
urekao njega, svoga Jalana. Znači, urok može znači umanjiti te blagodati i može da stoga čovjek treba znači da uvijek zahvali Allahu na blagodatima koje i čak se došlo od Isu i Nabasa da se kod imama Ahmeda da se čovjek ponekad popne na vrh brda pa se strovali na glavačke uroka. Neko ga urekne i nakon toga znači sam sebe ubije zbog tog uroka. I zato je došlo od poslanika sa osvrame kada neko od tebe traži da se okupaš, da se okupaš. Dakle, došlo od Isu i Muslima, nekoga si pogledao, mogao si ureći nehotično, pa se trebaš okupati, onda se ta voda tako saspjena, onda ko je ureknuti i tako i za lovom pomoći to biva jedan od načina rješavanja od uroka, uprotivno biva učenje ruke i sl. Pa je urok stvar koji se čovjek mora paziti. Urok se, znači, stvar koji se čovjek mora paziti, lahko može ureći drugoga, a znate li da je poslanik Islama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao da kaže najviše ljudi iz moga ummeta nakon Allahovog određenja i odredbe umire od uroka. Nakon odredbe, nakon kadera, najviše ljudi umire od uroka. I ljudi nisu toga svjesni i gledaju lijepe stvari. Šta god da vidiš, zahvali Allah na toj, jer to je od Allaha blagodat. A ti tim svojim čuđenjem nekakvim, kao da si izradio negodovanje prema toj blagodati, onda je znači ne zaslužujete. Pa tako napriješ da daj i sebi i svome bratu muslimani. I zadnja stvar koju želim spomenuti jeste da je suprotno ono što je suprotno zahvali jeste oholost. Znači da čovjek ne bi smio znači upasti u oholost, jer oholost je znači stvar koja je suprotna jeli uroku. Suprotna je zahvali na lahvim blagodatima. Oholost je zločin prema samome sebi. I koliko ljudi ima zbog oholosti ne zahvaljuju gospodaru. Nikada on neće dići svoje ruke i dobiti Allahu i moliti za nešto. Došao je Elas ibn Uvarije de Sehni kod poslanika sa osrame kako vidiš vam haki u svojom stredu sa ispravnim lancem prenosilaca i uzeo ovako jednu kost, cugu i ovako je počeo mrliti pred poslanikom sa osrame, ona sipa dole kao prašina. Kaže, ja Muhammed, etez'umu enna Allahe azze o dželle jeba'thu hada ba'dema erim. Misliš li kaže da će Allah, uistinu Muhammed, misliš da će Allah ovo proživjeti nakon što je prašina postala? Pa mu kaže poslanica, ne. Inna Allahe azza wa jalla yab'athu hada wa inna Allahe azza wa jalla sayumituka thumma yuhyik thumma yudkhiluka nar jahannam. Kaže jeste. Allah će kaže to proživjeti i Allah će tebe kaže usmrtiti, potom će te oživjeti, potom će te uvesti u vatru džehennemsku. Pa je uzvišen Allah objavio evo da nijedav insanu enna khalaknahu min nutfetin fa idha huwa khasimun mubin wa daraga lana meselan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya. Zar čovjek ne vidi da smo ga stvorili od prezrene kapi? Kad on otvore ne ljepete nakon toga. I nama primjere navodi, ti Allahu primjere navodiš da li će Allah može nešto ili ne može, a zaboravlja kako je stvoren. Kaže, ko će kosti oživiti nakon što su prašina postale? Reci, onaj koji je prvi put stvorio, on će oživiti te barake od tada. Zločin prema samome sebi. Kaže Hasan al-Basri, čudim se, kaže čovjeku, kako se može oholiti, kaže, a svaki dan mora sa svoga tijela brisati najgore oblike nečistoće dva ili tri ili više puta. E to je oholost. Vidi se ko si, šta si i nakon toga se oholiš. Kaže Enes ibn Malik, jednoga na dana da je Ebu Bekr držao hutbu. Obraćao se ashabima. I kaže, podsjećao nas na naš postanak. Kako smo postali? Kaže, počeli smo se sami sebi gaditi. Tako kaže ashabi. Sami smo se sebi gadili. Kaže, Ebu Bekr je govorio, kaže, kako se možete oholiti, a kaže, neko od vas je prošao kroz mokraćni kanal dva puta. Svaki čovjek mora proći do svoga začeća i rađanja dva puta kroz mokraćni kanal. E to je stijela ono. I onda čovjek se nakon toga oholi. Sjeti se svoga počinaka. Uzvišen je Allah, zato čovjeka posjeća, kaže kutile insanu ma ektara, min ejišenim haleka, min nutferin haleka hufeka. Kaže, neka je ubijen insan, kako je samo nezahvalan. Kako je kefur, nezahvalan Allahu na njegovim blagodatima. Od čega smo ga stvorili?
kaže, od prezrene kapi. Od prezrene kapi svoje. Allahov robe, nemoj se onda voliti. Jednog dana je sjedio u Talib ibn Šehid, jedan učenjak iz Saleba. Sjedio je, pored njega je prošao, kaže se sude predaj, to bio Malik ibn Dinar. Nije bilo. Pored njega je prošao Muhammed ibn Bisakar. On je bio poznati vojskovođa i bio je emir namjesnik. I bio je pravedan u mnogo slučajeva, ali ga ponekad, jel, uhvati ga šeitan, jel tako, svojim preslačenjima ga odradi, pa je prošao pored njega onako oholo hodajući. Pa mu kaže ovaj učenjak, Muhammed ibn Šehir, kaže, o ti, kaže, Allah mrzi tako hodanje. Allah mrzi da, da tako unosno hodaš. Kaže, ti, kaže, vjerojatno ne znaš ko sam. Ti znaš što sam, ne, ti tako pričao, ti šutao. Ne, priliči da tako hoda. Kaže, znam ja ko si. Kaže, ko sam ja? Kaže, ente men evoluhu nutfetun medira. U ahiruhu džifetun kazire, ohbo jahmilu bejne dalike razire. Kaže, ti si onaj koji je potekao od smrti, jer je kapi, to ti je početak. A na kraju ćeš zamrz završiti da ćeš biti smrtljiva lešina. Da ostaneš tri dana u kući, kazala bi žena i djeca, molimo vas, komšije, nosite nam ovo iz kuće živi djel. Samo da se ne čuje ovdje. Najmiliji koji te ne mogu smisliti. A da ne govorimo šta ćeš biti onda u kaburu, hrana crnima. Na kraju si kaže, prvo si smrtljiva kap, a na kraju si kaže, smrtljiva lešina, a kaže između toga, u tom vremenu, znači misli se za vrijeme života, kaže ti u svome tijelu nosiš najgore oblike nečistoće, neđaste, eto ko si. Kaže, ti si pravo, kaže, ti zašto si. E to je čovjek. To je hal i to je stanje čovjeka. Jer je oholo zvaga, moje braće i cijenjene sestre, prvi grijeh koji učinjen na zemlji. I prvi grijeh koji učinjen na nebesi. Na zemlji se oholio, Habil, Kabil nad Habilom, je li tako? Iako imena ne mogu proći kao imena, to je u Israelijatima došlo. Ispravno je kako uzvišenje Allah kaže Otlu alehi nebetne Ademe bil haq. Ti pričao ima vijesti dvojice sinova Ademovi, istinito kako je bilo, dvojica sinova Ademovi. A nisu spomenuti po imenima, niti je došlo to u vjerodostojnom hadisu. Pa je, jel, takozvani Kabil ubio Habila iz oholosti. A isto tako, na nebesima šeitan se oholio. Oholio se, bio nevjernik i nakon toga ga Allah prokleo i izveo ga iz dženneta. Oholost, prvi grijeh. I zato kaže Imam Šafija, kaže, oholost je, kaže, grijeh pored koga ne koriste dobra djela. Hoćeš da imaš siguran, trasiran put do vatre džehennemske. I da u tom pogledu nemaš nikakvi nejasnoća, da bi slučajno mogao zalutati do dženneta, budi ohti zaoči. Kaže poslanik, sa osreme, neće ući u džennet ko u svome srcu bude imao koliko trun oholosti. Nema džennet. Trun! A šta mi se tada kada je čovjek sve mu srce ispunjeno ovaj ohološće? I pogledajte grijeha Adema, ali i selam, i grijeha Iblisa. Šeitan od grijeh je bio oholost, pa nikada nije uspio doći te obje i nikada mu Allah nije oprostio. A Adem od grijeh je bio masijet, šahvet, kohtjev, pa se pokaju Allah mu prosio. Razlika velika. Pa je, znači, oholost kudi kao veći grije od činjenja nekakvih, oni, što mi kažemo, klasični, ako se imamo kazi kod onim znacima grijeha, koji je čovjek koji ljudi čine. To je kudi kao veći zločin. Došlo je u hadisu. Da su jednog dana, ima Mahmeda, ima predanje, da su jednog dana na nebi, Merlina, tako brdašci stvari, Kabe, sjedili Abdullah ibn Omar i Abdullah ibn Amr ibn al-Asr, radijallahu anhu. Pa je ustao ibn Amr i otišao. A ibn Omar je ostao sjediti. A ibn Omar je ostao sjediti. I plakao je. Pa mu kažu, što plačeš? Kaže, ovaj moj drug, misleći na Abdullah ibn Amr ibn Asa, je, kaže, rekao da je poslanik sa osrame kazao, kaže, ko bude imao u svome srcu koliko trun oholosti, Allah će ga strmoglaviti u džahennem. Koliko trun oholosti, Allah će ga strmoglaviti u džahennem.
Znači, prijetnje, velike, znači, ozbiljne prijetnje koje je prijetnje ljudima u tom pogledu. Pa je oholost, znači, grijeh koji se kosi sa zahvalom, stvoritelj te bar da, znači, njegovim, jeli, velikim blagodatima koje je dao, ljudima. I zato kaže poslanik sa osrme, ko umre, u hadisu sa Ubana, koga bi režimo tijedni za Nesaj i drugi, ko umre, a on čisto tri stvari i će uđenjeti. Od duga, od prevare i od oholosti. Znači, sa oholosti čovjek ne može uđenjeti. To svojstvo ne može prići ženevskim vratima. To svojstvo najviše prići da bude uđenjeno. I zato je, pogledajte, poslanik sa osrme kaže, u hadisu koga bi režimo Buharija, da je oholost pri ljudima koji čuvaju deve i konje. Koji ti male konje i čuvaju deve, primaju oholost. Zbog prirode tih životinja. Deva, sama posebno ona životinja, jako nezgodna, i došlo u hadisu da je stvoreno šetana. Da je ohola i čudna životinja, jako nezgodna životinja. Zna čovjek upamtiti 10 godina jednu sitnicu i nakon toga da ga udari glavom i da dođe prilika da ga ubije. Ne zaboravljaju. A tako konji, zbog njihove snage, brzine i tako dalje, oholost. A kaže, poniznost i skrušenost je, kaže, kod ljudi koji čuvaju ovce. Pastir čuva ovce, ovca pognula glavu, onako pase, ne diže glavu, nikuda ne gleda, dok kuk ne dođe. Tako se ponaša. I pastir koji čuva ovce, on poprimi ponašanje te životinje. Pa kaže poslanik sa ovome, a kod onih koji čuvaju ovce, sitnu stoku i koze, kaže, prinjima je ta poniznost. I zato je uzvišeni Allah dao da svaki poslanik bude pastir da čuva ovce, ne koze. Ne, nego ovce je čuvao prije poslanstva. Da bi se naučio poniznosti i lijepom ophođenju prema ljudima i blagosti, i onda da uzvišeni Allah poslao, kada je sad ispreman da poneseš misiju, jer se ljudi ne mogu batinom uvjeriti ribati. Nego treba lijepa riječ i lijepo ophođenje sa ljudima i mogućnost da ga ubijediš u ono što govoriš, a nikako znači da čovjek pokaže ili da pokaziva ili svoju snagu. Pa bi ovo znači svojstvo čovjek obavezno znači morao, jel tako, morao ga lišiti i udaljiti od svoga života, jer je ovo znači stvar koja je suprotna zahvali Allahu na njegovim blagodatima neizmjernim, zahvaljujemo stvoritelju tebarka na svim njegovim blagodatima, javnim i tajnim, onim velikim i malim, ako možemo kazati, i onim stvoritelja tebarka da su učinu oni koji su zahvali u Allahu Teala, i sami da hvala ljubina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Da vam gledi, dr. Nasati, tako da zove će, i Allah vama, inša Allah, Teala, da ukabovi ovaj sabor i ibadet. Naša posljedna vest je, hvala Allah, gospodaru svih svijetu, neka je blagoslovi sedam, Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. Sljedeće naše aktivnice, sallamu alaihi wa sallam. Thank you.